Dobrodošli u emisiju Našiju Bundesligi. Zimski prelazni period je završen, klubovi su se pojačali za nastavak prvenstava i sada kreće faza navikavanja nogometaša u novoj sredini. Nemanja Motika je skinuo Bayernov dres i sada je novo pojačanje Crvene zvezde. Ovaj 18-godišnjak je u Bayern došao iz Hertha u Berlinu i u Bayernu je imao ugovor do 2023. godine. Nemanja je srbijanski reprezentativac, uzrast U19 i neće mu biti teško da se navikne u Beogradu. Evo što je rekao nakon potpisivanja ugovora. Veoma sam srećan što sam ovde. Velika mi je čast i zadovoljstvo što sam dobio priliku da budem igrač Crvene zvezde. Kada sam dobio poziv, nisam mnogo razmišljao i odlučio sam da prihvatim. Moj brat Nikola je već ovde i od njega sam čuo samo lepe stvari. Naravno da sam pratio Zvezdu i ranije, tako da znam dosta o klubu i njegovoj istoriji. Za mene je Crvena zvezda najveći klub i zaista nisam imao dilemu. Johan Zauer, šef Bayernovog kampusa, kaže da se Nemanja u Bayernu u posljednjih nekoliko godina dobro razvijao i da je ove godine u Bavarskoj regionalnoj ligi postigao dosta golova. Crvena zvezda nam se sada obratila sa ponudom koju je on apsolutno želio da prihvati iz sportskih razloga. Nemanja se pridružuje klubu sa dugom tradicijom u evropskom fudbalu. Želimo mu sve najbolje i pomno ćemo pratiti njegov dalji put. Motika je u Crvenoj zvezdi zadužio dres sa brojem 17 kojeg je prije njega nosio Marko Marin. A dok jedni napuštaju Bundesligu, drugi u njoj vide svoju budućnost. Hrvoje Smolčić je uspješno obavio ljekarski pregled u Frankfurtu. On će na kraju sezone skinuti Rijekin dres i pojačati Eintracht iz Frankfurta. Smolčiću je tek 21 godina. Hrvatski mediji pišu da je zajedno sa bratom blizancem Ivanom na Kvarner došao iz Gospića kada mu je bilo 14 godina. Školovan je u Riječkoj akademiji nogometa te dvije sezone među seniorima je odigrao. Inače, odigrao je i 74 utakmice, a odnedavno je i kapiten, mladi reprezentativac, jasan klubski projekat, a ljevonogi stoper na kojem će se zaraditi nekoliko miliona, navode hrvatski medija. Njemački mediji prenose da je riječ o transferu vrijednom 2 miliona eura. Kada smo kod financija, UEFA je obradila podatke više od 700 muških i ženskih ekipa u 54 države i zaključila da su tokom 2000. i 2021. godine evropski klubovi imali gubitak prihoda u iznosu od 7 milijardi eura. Najveći dio izgubljenih prihoda odnosi se na neprodane ulaznice, a radi se u iznosu od 4,4 milijarde eura. U dvije pandemijske sezone klubovi su imali udio od samo 2% prihoda od ulaznica u njihovim budžetima, a prije pandemije on je iznosio čak 16%. Inače, za razliku od, tako da kažemo, strmoglavog pada prihoda od prodaje ulaznica, to se nije desilo sa prihodima od sponzora 1,7 milijardi eura i televizijskih prava negdje oko 900 miliona eura. Ono što je posebno zanimljivo je da su plate nogometaša i nogometašica tokom pandemije povećale se za 2%. Ovom informacijom mi završavamo ovo sedmično izdanje emisije Naši u Bundesligi. Ja vam preporučujem da budete uz sadržaje Deutsche Welle, da nas pratite na internet stranicama, na društvenim mrežama, ali i YouTube kanalu DB Focus. Do narednog ponedjeljka, lijep pozdrav iz Bona.